Dobroveče, poštovani gledaoci. Moje ime je Radoslav Kovačević. Pre samo dva dana radovali smo se pri pogledu na terometar, čiji se živni stub opasno približio 30. podeljku. Samo dva dana kasnije oblaci kiša i za neke samo 22-23 stepena. Ipak to je odlika jesenjeg vremena i ne treba zaboraviti da smo u drugoj polovini oktobra. Danas popodne ipak bilo je sunce, danas parada, ona vojna, danas Putin u Beogradu, a večeras u večernjim vestima sledeće priče. Bunari skuplji nego što se pretpostavilo. Sutra zaseda opštinski parlament. Učestale krađe u Novom Slankamenu. Na tenderu za bušenje dva nova bunara na području opštine Inđija pojavila su se dva potencijalna izvođača, ali su dali veću cenu nego što je to bilo predviđeno tenderom, tako da će se postupak ponoviti. To je potvrdio predsjednik opštine Inđija Petar Filipović. Tender jeste otvoren, međutim procenjene vrednosti koje su bile, dakle oni izvođači radova koji su se prijavili, bilo je dva potencijalna izvođača radova, dali su veću cenu nego što je to bilo predviđeno tenderom i iz tog razloga tender mora da se ponovi. Dakle, prevelike cene su dali u tom tenderu, on nije mogao da se završi kako je bilo zamišljeno, dakle morat će da se ponovi u narednom periodu i ja sam siguran da će to biti uređeno u narednih nekoliko meseci da se čita postupak završi. Ono što je bitno jeste da sada mi nemamo problema sa kapacitetima vode, pošto dolazi ovaj hladniji period, mi imamo dovoljno kapaciteta vode da fabrika funkcioniše, dakle sad nam to ne stvara problem, problemi su druge prirode sada u ovom momentu, a do proleća će sigurno biti izgrađena dva nova bunara, tako da ćemo ući u proleće sa dovoljnim kapacitetima vode, što je najbitnije. Za sutra je zakazan redovan sastanak analize funkcionisanja sistema 48. Na dnevnom redu naći će se dvonedeljni izveštaj javnih preduzeća Komunalac i Ingas, zatim načelnika opštinske uprave kao i ustanove Sportski centar. A iako je u posljednjih 15 dana od potrošača naplaćeno 6.600.000 dinara, javno komunalno preduzeće Vodovodi i kanalizacije i dalje ima problema sa naplatom svojih potraživanja. Ukupan dug za utrošenu vodu koju Inđijski vodovod potražuje od svojih korisnika iznosi 48 miliona dinara. Na sutrašnjoj sednici Skupštine opštine odbornici će razmatrati i usvojiti rebalans budžeta opštine u kome će se preraspodeliti sredstva sa pozicija kako bi se finansirao servis fabrike vode i žiteljima Inđije obezbedila ispravna pijaća voda. Skupština će usvojiti i odluke o pijacama, o dodeli oktobarske nagrade i o opštinskom pravobranilaštvu. Posle 20 godina javno pravobranilaštvo opštine menja se u pravobranilaštvo opštine. Na prvi pogled samo detalj, ali opštinska odluka utemeljena na novom ovogodišnjem zakonu donosi neke novine koje ovaj organ opštine, a zadužen za pravnu zaštitu imovinskih prava i interesa opštine, na neki način ojačava, jer funkciju pravobranilaštva obavljaju pravobranilac i zamenik, a postavlja ih Skupština opštine na period od 5 godina i mogu biti ponovo postavljeni. Pored, da kažemo, osnovne delatnosti zastupanja opštine pred sudovima, upravnim i drugim nadležnim organima, pravobranilaštvo može na osnovu punomoćja zastupati i ustanove i pravna lica čiji je osnivač opština. Kako skoro sva javna preduzeća imaju svoje pravnike ili službe, ova mogućnost biće od interesa za one ustanove kojima je u ovom pogledu potrebna pravna pomoć. Pravobranilaštvo može da daje i pravna mišljenja i savete o imovinsko-pravnim pitanjima i na nacrte ugovora koje zaključuju direktni i indirektni korisnici budžetskih sredstava, a čija realizacija podrazumeva angažovanje budžetskih sredstava. Eto prilike da i mesne zajednice dobiju adekvatan pravni savet. Pored opštinskog pravobranilaca i zamenika, u ovom opštinskom organu se radno angažuje radnik za administrativno-tehničke i daktilografske poslove i pravobranilački pripravnik koji se prima u radni odnos na 3 godine, a na obu bez radnog odnosa radi sticanja radnog iskustva i uslova za polaganje pravosudnog ispita može se angažovati diplomirani pravnik. Kako je još na stazi, stroga republička procedura i kontrola zapošljavanja u javnom sektoru izgleda da će pravobranilaštvo prvo dobiti zadatke, a na kadrovske i druge uslove po običaju čekaće se.
Prilog koji sledi ne mora obavezno da bude u rubrici rezervisanoj za vesti iz poljoprivrede. Bez ikakvog problema mogao bi da bude i u crnoj hronici. Poljoprivrednici u Novom Slankamenu, pre svega voćari, imaju problem koji može čak i ugroziti ovu sezonu. Slankamenačkim voćarima, pa izgleda je svejedno i kakva je godina, dobro su se bar delom zaštitili od svih onih utica atmosferskih koje mogu da pokvare rod jabuke pre svega. Izgradili su lepe hladnjače, korisne hladnjače, uveli sisteme za navodnjavanje i taman kada bi sad trebalo da uživaju u prodaji svojih jabuka, njih stiže druga muka. Nikola Kotarac je prvi čovjek zadruge voćar Slankamene. Nikola, ono što vas sada muči nije vreme, nisu čak ni cene, nije nedostatak kupaca, nije loš kvalitet jabuka, vas muče ljudi. Mi imamo jedan ozbiljan problem u Slankamenu i Novim Karlovcima. Da li jedna ili dve grupe mladića bukvalno haraju. Malo koji dan se pokrade gorivo od kamiona ruskih koji dolaze po da tovare i da kupuju robu i mi smo tu nemoćni. Svaki put smo prijavili policiji i policija je izlazila na teren i umeđu razgovoru, ono kad se završi uviđaj, znaju i oni ko su ti momci i mi znamo sve u tužilaštvu i ja molim sad tužilaštvo i policiju da nešto preduzmu, jer evo, noća su u jednom beloruskom kamionu odneli rezervar goriva i on jednostavno ne može da se pokrene. Ovi iz Beograda koji su ga angažovali, oni sad traže da mi to platimo, mi nismo odgovorni za to i to će najvjerojatnije morati da ide po džepu koga drugog nego seljaka, proizvođača. To se ne dešava prvi put, ne samo gorivo, u opasnosti su i pušnice bile i kućni traktori. U subotu je prodavnica jedna opljačkana, gazda prodavnice Radomirović, on je bukvalno uhvatio lopove i zna i broj vozila i ko su i šta su. Ukoliko se nešto ne preduzme, morat ćemo da se samo organizujemo ili da tražimo neku pomoć iz Beograda ili već od koga budemo morali. Ostanite sa nama i u nastavku večernjih vesti vidjet ćete. Jerkovićevci predstavili mlade muzičke talente. Počinje odbojkaška sezona. Idemo ipak na lepše teme. Osnovna škola Dušan Jerković kraj dečije nedelje iskoristila je da predstavi svoje mlade muzičke talente. Kraj dečije nedelje za učenike osnovne škole Dušan Jerković imao je poseban značaj. Dva meseca pripreme i vežbe, muzička sekcija ove škole na čelu sa nastavnicom muzike Mirelom Bekovljević sažala je u šarolik program. Hol škole bio je tog trenutka pozornica na kojoj su učenici svih uzrasta pokazali svoj talenat. Sviralo se i pevalo, od klasike preko tradicionalne, dečije pa do pop i rap muzike. Izvođači nisu krili uzbuđenje nastupom, pomalo treme, ali više odlučnosti da se prikaže sve što je bilo pripremljeno za ovaj važan dan. Dečija nedelja je ove godine posebnu pažnju posvetila osnaživanju porodice i ostvarivanju prava svakog deteta da odraste u porodičnom okruženju. U takvom okruženju detetu treba omogućiti da pokaže svoj pun potencijal i razvije svoje talente. Na širem planu i škola predstavlja jedan vid porodice, koja također treba da omogući svakom svom članu da se razvija, uči i gradi svoju ličnost. Sinergija predstavlja uzajamno delovanje nekoliko stvari, pri čemu je krajnji efekat zajedničkog delovanja veći od delovanja svake te stvari zasebno. Može se reći u ovom slučaju da su škola i porodica, nastavnik i učenici, roditelji, postigli pomenutu sinergiju, čiji je rezultat dao višestruku korist mladim muzičarima koji su pokazali da ukoliko imate talenta, potreban je samo posticaj da se on razvije, a da bi dostigao svoj vrhunac, potreban je rad, upornost i želja, za što ipak još oni imaju vremena. A nešto stariji i iskusniji imat će prilike također da se pokažu i prikažu. Gradski tamburaški orkestar Stare Pazove nastupit će u petak u Kulturnom centru Inđija. Koncert Gradskog tamburaškog orkestra Stare Pazove je organizovan u okviru programa Klasika Molim, cele godine otmeno, Kulturnog centra Inđija,
koji je realizovan uz podršku opštine Inđija i Ministarstva kulture Republike Srbije. Gradski tamburaški orkestar Stare Pazove, iako najmlađi u Vojvodini, afirmisao se kao jedan od najuglednijih muzičkih kolektiva u Sremu. Predvodi ga magister Ljubinko Lazić, solo kontrabasista Beogradske filharmonije. Školovao se u Novom Sadu, na Cetinju, na Visokoj školi za muziku u Minhenu i u Cirihu. Član je kvarteta kontrabasista Bassiona Amorosa. Kao solista i kamerni muzičar učestvovao je na brojnim festivalima i takmičenjima širom sveta. U Češkoj, Sjedinjenim Državama, Južnoj Koreji, Norveškoj, Švajcarskoj. Nastupao je sa renomiranim muzičarima poput Placida Dominga i Maksima Vengerova. Sarađivao je i sa ansamblom Bel Tango i gitaristom Nemanjom Bogunovićem. Koncert je zakazan za petak sa početkom u 20 časova. Međunarodni dan hrane ustanovila je Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija kako bi se podigla svest ljudi i širila znanja i informacije o stvaranju sveta bez gladnih. Ovaj dan se obeležava svakog 16. oktobra, počeo od 1981. godine. Svetski dan hrane 16. oktobar ove godine se obeležava pod sloganom Brini o zemlji, nahrani svet. Generalna skupština Ujedinjenih nacija je odredila 2014. godinu kao Međunarodnu godinu porodične poljoprivrede. U Srbiji se 16. oktobar Svetski dan hrane obeležava od 2001. godine uz podršku Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Pored velikog broja neuhranjenih u svetu, a sve veći problem predstavlja i gojaznost. U principu i jedan i drugi problem je generalno vezan sa nepravilnim navikama stanovništva, a naročito ajde ako gledamo našu zemlju Srbiji, procenat, statistika govori da procenat loših navika kako kod starih ljudi, tako i kod dece je iz godine u godinu sve veći i veći, i tom prilikom je prošle nedelje održan drugi srpski kongres o gojaznosti, bio je na Zlatiboru sa međunarodnim učešćem, gdje su naši eminentni stručnjaci iz oblasti endokrinologije, epidemiologije, imunologije, fiziologije, virusologije, dijetologije razmenjivali i nova saznanja i iskustva i statističke podatke i korelaciju pravili sa stručnjacima iz okolnih zemalja našeg regiona, Slovenija, Hrvatska, Bosna, Makedonija, Italija, Austrija, Španija i mislim da je bila Turska. Gojaznost zaista poprima onako epidemiološke razmere, s obzirom da su predviđali da će pad broja gojaznih biti negdje otprilike do 2015. 2016. godine, statistika upravo govori suprotno, da se broj gojaznog stanovništva sve više povećava. Razlozi mogu da budu naravno i nedovoljna količina hrane, ekonomska situacija, zagađenja, globalni nivou problem, ali koliko pothranjeni zaista sa druge strane epidemija gojaznosti sve veća i veća. Sa druge strane podaci govore da je skoro 842 miliona ljudi širom sveta hronično neuhranjeno. Stoga je neophodna integrisana multisektorska akcija intervencije u poljoprivredi i prehrambenoj industriji, obezbeđivanje prirodnih resursa, a posebno intenzivirati aktivnosti u oblasti javnog zdravlja i obrazovanja. Pred nama su sportske vesti i Anđelko Belić. U centru pažnje odbojka. Karatista inđijskog železničara Miloš Đaković pozvan je od strane selektora reprezentacije Srbije da nastupi na Balkanskom prvenstvu. Ovo prvenstvo se održava 11. odnosno 12. oktobra u Ohridu, Makedonija. Miloš je svojim nastupima na izbornom turniru u Rijeci i Svjetskoj ligi u Salzburgu izborio mesto za put u Ohrid, gdje će se takmičiti najbolji balkanski karate majstori. A što se tiče odbojkaške sezone, ona startuje u ovom vikendu pred nama. Odbojkaška sezona je startovala utakmicama prvog kola Prve lige Srbije u obe konkurencije u prošlom vikendu. Ono ipak pravo otvaranje sezone je ozvaničeno odigravanjem Superkupa Srbije za muškarce u Kraljevu. Tamo su se sastali zvanični šampion Srbije Crna zvezda i domaćin finala Ribnica, koja je bila i finalista prošlosezonskog Kupa Srbije, koji je opet osvojio crveno-beli tim. U finalu su slavili odbojkaši Crvene zvezde sa 3:0. Bila je to četvrta titula Crvene zvezde u isto toliko odigranih finala Superkupa.
Večeras igraju svoje finale Superkupa Vizura i Crvena zvezda u ženskoj konkurenciji. Što se tiče Inđinčana, za njih sezona startuje u vikendu pred nama. Odbojkašice Mladosti posle ispostavilo se gostovanja u prvoligaškom društvu će od subote ponovo igrati drugoligašku odbojku u društvu sa još 9 klubova iz Vojvodine. Odbojkašicama je tako malo falilo da opstanu posle debitantske sezone među prvoligašicama. Samo jedna pobjeda, pa bi nova drugoligaška sezona za njih trebalo da bude samo prolazna faza u povratku na tu scenu. No naravno, tu se ne pita samo ovaj klub, već i preostali učesnici. Prvi od njih će biti Novosadska Slavija koja stiže u Inđiju kao jedan od favorita za osvajanje prvoga mesta. Utakmica u hali sportova počinje od 16 časova u subotu. Odbojkaši posle istorijskog uspeha su članovi Srpske elitne lige. Biti član Vine Štediše Super lige Srbije nije lako izboriti, a tek opstati u njoj je priča za sebe. To najbolje znaju naše komšije iz Stare Pazove, koji imaju znatno bolju istoriju ili pedigre u ovom sportu od Inđije. No sve je podložno promenama, pa tako je Inđija sada u eliti, a Jedinstvo među prvoligašima. U prvom kolu Inđinčani će na najduži put u ovoj sezoni. Novi Pazar junior je domaćin u uvodnoj utakmici, a rivali su do pre samo pola godine delili prvoligaški hleb. Dva debitanta će se tako boriti za prve superligaške bodove od svog osnivanja. U utakmicama prvog kola će se sastati u Požarevcu Mladi Radnik Partizan Beograd, u Novom Pazaru Novi Pazar junior Inđija, u Ljigu Spartak Đerdap Kladovo, u Kragujevcu Radnički Vojvodina NSM Novi Sad i u Kraljevu Ribnica Crvena zvezda Beograd. Kuglaši Inđijskog željezničara su pretrpeli četvrti uzastopni poraz od starta nove prvoligaške sezone. Oni su u Novom Sadu poraženi od ekipe Novosadske Vojvodine. Vojvodina je uspjela da obori 3151 čunj naspram 3140 čunjeva koliko je oborila ekipa železničara. Za železničar su nastupili Milojević sa 521 oborenim čunjem, zatim Dubaji sa 497, Paloj sa 524, Grković sa 532, Mandić sa 549, Koli sa 384 i Knežević sa 140 oborenih čunjeva. U sljedećem petom kolu Ženičar će u Kuglani u Rumi kao domaćin dočekati ekipu Jedinstva iz Novog Bečeja. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Inđije. Pre prognoze vremena, vreme za podsjećanje na naslove nekih priča koje smo gledali ove večeri. Bunari skuplji nego što se pretpostavilo. Sutra zaseda opštinski parlament. Učestale krađe u Novom Slankamenu. Jerkovićevci predstavili mlade muzičke talente. Počinje odbojkaška sezona. Juče i danas palo je u Inđiji u proseku 38,5 litara kiše po kvadratnom metru. U oktobru ukupno i do sada 40. A sada vremenska prognoza koja, čini mi se, neće nas baš obradovati. U Inđiji sutra umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom posle podne i krajem dana, kada se očekuje i veća količina padavina i pojava obilnijih pljuskova. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar, minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 22. Uveče i tokom noći prestanak padavina i razvedravanje. Kišobrani, dakle, na Gotovs. Hvala na pažnji i prijatno.